Allahu dragi, zato vam kažem, otiđite u džamiju, odvojite malo vremena, Allaha mi nahranite svoju dušu zikrom, spominjajući Allaha sjedneš u džamiji, pa zahvaljuješ Allahu riječima elhamdulillah 100 puta. Elhamdulillah što sam musliman, elhamdulillah što sam zdrav, što ne klecam ko Pezić kad hoda, elhamdulillah i nabrajaš tako elhamdulillah. Pa estakfirullah za grijehe, pa estakfirullah što imam 360 prijateljica na Facebooku, pa estakfirullah, Habibi možeš nabrajati do sutra estakfirullah. Pa onda malo doviš, Gospodaru podari mi, pa onda uzmeš malo mushaf, čitaš, pa pustiš suzu i tako da. Pa dođeš kući, a ti ne hodiš po zemlji, ti lebdiš jer si svoju dušu nahranio. Naše duše plaću, Allaha mi, naše duše su gladne. Otiđite malo u Božju kuću, nahranite svoju dušu. Nećete ovo čuti u dnevnim novinama nikakvim, ovo nećete čuti u serijama, oni hoće da budete ovisnici o njima. Ovo možete čuti samo od onoga ko vam želi hajr. Zato kažem, čovjek čije srce je vezano za džamiju, kad bi čovjek samo znao nagradu boravka u džamiji, namaz u džematu, poslanik kaže namaz u džematu je vrijedniji 27 puta. Onaj kaže ko ode u džamiju, pazite, Allahu ekber, Allaha mi kad bi samo razmišljali, kaže Allahu poslanik, onaj ko dođe u džamiju, Allah mu se obraduje, Allah ti se obraduje, gospodar zemlje i nebesa se tebi obradovao. Kaže, njemu se Allah obraduje kao što se porodica obraduje insanu kada se vraća sa putovanja. Znate, kada odeš mjesec dana, nisi kući, pa kad dođeš kako te poželi majka, supruga, djeca, tako se Allah tebi obraduje kad dođeš u džamiju. Namaz vrijedni. Kaže poslanik alejhi selatu vesselam ko klanja namaz jaci u džematu, kao da je pola noći proveo u nafili. Ko klanja i sabah u džematu, kao da je cijelu noć bio u nafili. Allahu ekber. Otiđite u te džamije. Uzmite nagradu. Dajte novac da se pravi džamije. Pogledajte naše džamije koje su ovdje 500 godina. Za svaki namaz koji se klanja u džamiji čovjek će imati nagradu ako je učestvovao u gradnji te džamije.